Softball je nastao u Sjedinjenim Američkim Državama, gde ga danas igra 26 miliona ljudi. Sličan je bejsbolu, ali ima razlike u pravilima. Na olimpijskim igrama u Atlanti 1996. godine softball su igrale samo žene, pa važi za sport lepše polovine. Iako već i jednu deceniju nije na olimpijskom programu, vrlo je rasprostranjen u Americi, Kanadi, Japanu i u raznim delovima Evrope. U Srbiji postoji 9 godina, a turnir Trofej Beograda je najznačajniji međunarodni softball događaj. Ovo je tradicionalno takmičenje pod pokroviteljstvom grada Beograda uz pomoć Softball saveza Srbije i Softball saveza Beograda. Osmo po redu, 8 godina za redom. Ove godine imamo uz učešće juniorske reprezentacije Srbije, imamo reprezentacije Mađarske i reprezentacije Hrvatske juniorske i jednu našu ekipu kadetsku Beograd i prijatelji sa igračicama iz Beograda i klubovi iz Vojvodine. One su budućnost srpskog softbola. Juniorke Srbije su izgubile u finalu od vršnjakinje iz Hrvatske, ali im predstoje važna takmičenja koja će biti prilika da se pre svega obogate iskustvom. Ovo mi je prva godina da sam kapitan juniorske reprezentacije. Nastupamo za 2 nedelje u Holandiji na evropskom. Najmlađa smo ekipa. Ovo nam je provera pred evropsko. Nema sumnje da su naše juniorke u dobrim rukama. Saša ima poreklo s ovih prostora, ali je došla iz Amerike kako bi pomogla da softball zaživi i u Srbiji. Prošle godine sam bila ovdje isto na jednom kampu i jako mi se svidjelo kako su djevojke predane ovom sportu i kako naporno rade i žele učiti raditi i zato sam se odlučila opet doći ovdje. S obzirom na nerazvijenost softballa u Srbiji, znači relativno je mlad sport ovdje, koliko dugo treniraju i rade, jako su kvalitetno napredovale i imaju potencijal. U Rio de Janeiru 2016. godine softball neće biti na programu letnjih olimpijskih igara. Međutim, ove devojke ne treba zbog toga da žale. Mlade su talentovane i njihovo vreme tek dolazi. I zašto da ne? Možda baš ono bude bilo u Tokiju za 6 godina kada će softball ponovo biti deo igara.